Naš naredni govornik hrabro i neumorno predvodi ovaj pokret. Borac za moderno, ekonomski jako i stabilno stanje u državi, u kojoj će jednaka prava uživati svi njeni narodi i građani. Predsjednik je stranke Pravde i pomirenja i potpredsjednik Narodne skupštine Republike Srbije, gospodin Usame Zukorlić. Hvala vam, braći i sestre. Poštovani podržavaoci i članovi stranke Pravde i pomirenja, eselamu aleikum. Profesore Jahja, hvala vam za govor koji ste održali i podsjetili nas na sve ono kroz šta smo prošli od prije. Hvala i profesorici Misali, našem nosiocu liste, koja nam je iznijela program za predstojeće izbore za Bošnjačko nacionalno vijeće, program kakav drugi ne znaju i nemaju. Mi znamo šta hoćemo. Evo, čuli ste. I mi, ako Bog da, kad nas bude palo, to ćemo i da realizujemo. Hvala vama na ovolikom interesovanju, što ste došli da čujete za šta se mi zalažemo. 32 godine. Pa da su nam činili dobro, dosadilo bi. 32 godine, zar nije vrijeme da dođe do promjene? Vijeće koje bi trebalo da predstavlja Bošnjake, koje bi trebalo biti ponos svakog nas, diskriminiše svoje vijećnike, pravi razliku ko iz koje stranke. Pa ako si iz muftine stranke, nema vijećnik ni dnevnicu da dobije, a ne da koristi zgradu svoju, da ima kancelariju svog vijećničkog kluba, da barem mediji mogu da gledaju. Čega se to toliko plaše da ne dozvoljavaju da se snimi šta pričaju na tim svojim skupštinama? Pa srame se svojih glasača. Što se sramite da vaši glasači slušaju i gledaju za šta su glasali? Medijski mrak je zavladao vijećem i taj medijski mrak ćemo mi, ako Bog da, da ukinemo. Imamo problem sve manje djece na nastavi na bosanskom jeziku. Nekad smo sanjali kad dođe dan pa u tim državnim školama smiješ da spomeneš Bošnjak, bosanski, Sandžak, islam, muslimani. I dođe to. Uplašiše se 2010. kad pobjedismo na izborima, pa dozvoliše da imamo nastavu na bosanskom jeziku. Ali šta? Zapošljavaju po partijskoj liniji. Pa onda, kad treba roditelji da se odluče, sugerišu tamo, znaš kako, na srpskom, tamo je bolje. Jel to nastava na bosanskom jeziku? Vi 32 godine što vladate. Jel za to treba opet da glasa ovaj narod? Sad, ako ne dođe do promjene, pitanje je da li će opstati nastava na bosanskom jeziku i bošnjačkoj kulturi. Braćo i sestre, pitam vas ovdje, vi ste Bošnjaci. Možda ima i gostiju koji nisu. Ima, jel? Evo, imamo gosta, hvala. Braćo i sestre, kad ste posljednji put bili u zgradi Bošnjačkog nacionalnog vijeća? To je vaša zgrada. Zar nije bilo neko vaše pravo ugroženo? Zar vas nije neko uvrijedio negdje po nacionalnoj osnovi? Zar niste možda otišli da se informišete oko nastave na bosanskom jeziku?
Zar niste možda otišli da pitate kako da ostvarite svoje pravo na svoj maternji jezik? Kako je moguće da imamo zgradu koja je matica svim Bošnjacima, u koju Bošnjaci ne mogu da uđu? Otvorit ćemo vrata Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Braćo i sestre, mi smo pokret, a ovdje predstavljamo političko krilo muftinog pokreta. Svašta smo prošli zadnjih decenija. Želim da se prisjetim jedne nepravde koja je došla iz Bošnjačkog nacionalnog vijeća 2007. godine. Te godine je bio formiran Bošnjačko-srpski savez za cijepanje islamske zajednice iz tog Bošnjačkog nacionalnog vijeća. I djelimično su naštetili islamskoj zajednici. I mi želimo, kada se vrati sloboda vijeću, da ispravimo tu nepravdu i da vijeće više nikada ne bude na štetu islamskoj zajednici. Ti Bošnjačko-srpski savezi za razbijanje muftinog pokreta su se dešavali 2014. godine, pa nam je predsjednik stranke izdo, pa smo preživjeli. Znate šta smo mi preživjeli? Jedan pod je rahmetli mufti je rekao, kaže, otkinuli nam glavu i mi preživjeli. E ako smo 2014. godine preživjeli i napredovali i ojačali, 2022. ćemo još jače i još bolje ako Bog da. Mi smo stranka koja ima viziju. Meni je želja kad kažemo SPP, kad kažemo muftina stranka, kad kažemo Zukorlić, da i mi i ovi koji su protiv nas imaju jasnu sliku zašto se to mi zalažemo. Evo da navedem primjer, slušali ste program, ali samo jedan primjer. Želimo da obnovimo staru čaršiju u Novom Pazaru. Novi Pazar imao dužu, veću i ljepšu čaršiju od Sarajeva. Neko je to porušio i napravio zgrade. Želimo to spasti i sačuvati u najkraćem mogućem periodu. Isto to imamo u sličnim formama za plan i u drugim sandžačkim gradovima. Čuli ste u programu, a ja ću navesti još jedan primjer. Tu sam sliku spominjao u dijaspori. I ja vam donosim selame, tople selame od naše braće dijaspore, gdje smo održali opet historijske skupove u gradovima u kojima nikada skupove imali nismo. I evo tu je naš brat iz Hamburga došao da nas podrži u kampanji. Mi sanjamo da dođe dan da sve stranke rade za nacionalni interes svog naroda. Mi sanjamo da dođe dan da sve opštine rade u korist svog stanovništva. Mi sanjamo dan da Bošnjačko nacionalno vijeće radi za svoje Bošnjake. I da dođe dan da svi zajedno sinergijom ostvarimo da imamo taj autoput kroz Sandžak, pa da možemo brzo da dođemo i do Beograda, i do Sarajeva, i do Podgorice, i do Istambula, i do Frankfurta, i do Beča. I sanjamo dan da imamo taj aerodrom u Sandžaku. Pa nam dođe naša dijaspora obdan, sleti na aerodrom, ode da popije kahvu
u Sjeničkoj tvrđavi ili staroj čaršiji Pazarskoj i vrati se, da mogu to za vikend, da mogu autoputom brže da nam dođu. To je naša vizija. I drugi su pričali o aerodromima. Znate i sami. I kažu, sam sebi ne vjerujem, šta ću sad da kažem. Najkasnije u julu, pa skoči od muke u masu. E, nećemo takvu politiku. Mi hoćemo realno taj aerodrom. A ne na otvaranju u Kraljevu da nam otvaraju sandžački aerodrom. Naša braća Turci. Hvala braći Turcima, ali hoćemo aerodrom na Pešteru. Hoćemo aerodrom na Pešteru. Hoćemo da sačuvamo nastavu na bosanskom jeziku i bošnjačkoj kulturi. Da naša djeca uče bosanski jezik. Da znaju pravilno da se izražavaju na bosanskom jeziku. Želimo da uče o kulturi Bošnjaka i Bošnjaka Sandžaka na časovima geografije. Želimo da uče o historiji našeg naroda na časovima historije. Želimo da slikaju džamije na časovima likovnog. Želimo da pjevaju kaside i sevdalinke na časovima muzičkog. E da bi to, braći i sestre, mogli da ostvarimo, potrebno je što veća podrška listi Jedinstveno za slobodno vijeće na čelu sa dr. Misalom Pramenković. Pridružit ću se pozivu koju je uputio dr. Jahja, popis. Evo sad vas da pitam ko je od vas popisan. Kod kog su dolazili popisivači, nek digne ruku. Kod koga nisu, nek digne ruku. Ima veliki broj Bošnjaka koji nisu popisani. Braćo i sestre, ne dozvolite da ne budemo popisani, da nas nema na mapi. Obratite se za podršku kancelarije, ona će vas uputiti dalje gdje da se javite da budete popisani. Može i online preko interneta. Nemojte da dozvolite da nam pričaju da nas u Srbiji ima 100 i nešto hiljada. Kad nas ima mnogo više, a još sad se popisuje dijaspora, pa treba pola miliona da nas bude. Još 3 dana je ostalo za upis u poseban birački spisak. Vidite, pitajte, provjerite, može preko interneta, provjerite ko nije upisan od komšija, od naših glasača. Nemoj neko da ostane. Žalosno je ono na danu glasanja kad se ljudi vraćaju, pa ne mogu da glasaju. Sada, braću i sestre, daj svako ko će da glasa za nas. Provjerite još 3 dana aktivizma da sve te ljude upišemo u poseban birački spisak. Hoću ovdje da vam najavim. 6. novembra je godišnjica od smrti rahmetli našeg lidera. Tim povodom napravit ćemo veliki skup na trgu Gazi Isabega. Pozivam vas, braću i sestre, pozovite sve svoje bujrum da obilježimo taj datum na trgu Gazi Isabega, mi kao politički pokret rahmetli muftije, na datum kad nam je umro naš lider, osnivač i predsjednik stranke. Toga dana će biti prikazana premijerno i nova kasida o rahmetli muftiji koju su uradila naša braća iz Bosne. Pa bujrom dođimo da se čuje i odjekne gradom da li muftina ideja još uvijek postoji.
A inšala na tom istom trgu da dočekamo i pobjedu i oslobođenje Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Za kraj, braću i sestre, da vam ispričam nešto. Kada smo donosili odluke o tome kako ćemo da izađemo na izbore za Bošnjačko nacionalno vijeće, o tome se izjašnjavalo predsjedništvo Stranke pravde i pomirenja. Apsolutno većina, svi u stvari, su bili za to da nosilac liste bude u Samezu Korlić na predstojećim izborima za Bošnjačko nacionalno vijeće. Međutim, ja sam rekao našim članovima, našim funkcionerima, predložit ću nekog ko je bolji od mene, a to je profesor doktor Misala Pramenković. I sada, braću i sestre, ste se možda, umeđu vremenu ste se možda i čudili zašto je u Samezu Korlić imenovan za potpredsjednika Narodne skupštine Republike Srbije. Bilo je glasina od početka, u Samezu Korlić bi trebalo bude ministar, jel? Braće i sestre, u Samezu Korlić je izabrao da bude potpredsjednik iz dva razloga. Iz mnogo razloga, sam ću dva da navedim. Prvi, za to što je na toj stolici sjedio rahmetli akademik muftija Muamer Zukorlić. I drugi, zato što kao narodni poslanik malo će više vremena da ima, a to vrijeme želim posvetiti našoj stranci i našem narodu. Ali zato mi kao stranka Perspektivna, puna ljudi, imamo kandidate i za mjesto ministra, braću i sestre. Kandidat za ministra u vladi Republike Srbije je Edin Đerlek. Ja ga pozivam da izađe i da uzme riječ. Esselamu aleikum.